Mi smo pre objavljivanja ovog javnog poziva potpisali ugovor o poslovno-prodajnoj saradnji sa Bankom Poštanska štedionica, Credit Agricole Bankom i Direktnom Bankom. Grad Pirot je za ove namene izdvojio 3 miliona dinara i do sada smo upotrebili, odnosno iskoristili polovinu ovih planiranih sredstava, tako da ja želim da pozovem sve ove privredne subjekte sa teritorije grada koje planiraju određene investicione ulaganja da mogu iskoristiti ove povoljne kredite poslovnih banaka. Također želim da naglasim da se ovi krediti odobravaju na period od 1 do 3 godine i imaju sljedeću namenu, mogu se koristiti za izgradnju, kupovinu, adaptaciju, sanaciju poslovnog ili proizvodnog prostora, mogu se koristiti za nabavku opreme kako nove, tako i polovne, ali ne starije od 5 godina, za nabavku specijalizovanih alata i mašina, za nabavku softvera, kao i za druge programe koji vode unapređenju poslovanja. Da li možemo da kažemo ko sve može da konkuriše i kakva je tu procedura? Mogu da konkurišu svi privredni subjekti koji imaju već poslovanje, izuzev onih kod kojih je pretežna delatnost registrovana u okviru primarne poljoprivredne proizvodnje i trgovine. Želeo bih samo da pomenem da se ovi krediti odobravaju na period od 1 do 3 godine. Samo da pojasnimo proceduru, gospodine Petroviću, kakav je postupak, kome se prvo obratiti, vama, bankama, kako to ide? Najprije je potrebno da se obrate nama, znači Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj pregledava tu dokumentaciju, ona nije zahtevna, nije obimna, može se naći na sajtu grada, tek nakon toga, ukoliko je sve u redu sa tom dokumentacijom, grad izdaje potvrdu, čime praktično potvrđuje da su ispunjeni svi uslovi i da privredni subjekt može ući u postupak odobrenja kredita.